Sveta Majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja svetog apostola Mateja Evanđelistu i prepodobnog Sergija Malopinerskog. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sveti apostol Matej Evanđelist. Beše Matej sin Alfejev, najpre carinik, to jest zakupac i skupljač poreza ili mitar, i kao takvoga vide ga Gospod u Kapernaumu i pozva, hajde za mnom, i ustavši, otide za njim. Potom Matej priredi doček Gospodu u svojoj kući i tu dade povod da Gospod iskaže nekolike velike istine o svome dolasku na zemlju. Po prijemu Svetog Duha, Matej sveti propovedaše evanđelje u Partiji, Midiji i Etiopiji, zemlji Crnačkoj. U Etiopiji postavi za episkopa nekoga Platona, sledbenika svoga, a on se povuče u molitvenu samoću u goru, gde mu se Gospod javi. Krsti ženu i sina kneza te zemlje, zbog čega se knez veoma rasrdi i posla jednu stražu da dovede Mateja k njemu na sud. Vojnici odoše i vratiše se knezu govoreći da čuše glas Matejev, ali ga nikako ne mogoše očima videti. Tada knez posla drugu stražu. Kada se i ova straža približi apostolu, ovoga oblista svetlost nebeska, tako silna da vojnici ne mogaše u njega gledati, no ispunjeni strahom baciše oružje i vratiše se. Tada knez sam pođe, približivši se svetom Mateju, zasija od ovoga takav blesak, da knez na jedan put oslepi. No, apostol sveti beše milostiva srca, on se pomoli Bogu i knez progleda, nažalost progleda samo telesnim očima, ali ne i duhovnim. On uhvati svetog Mateja i stavi ga na ljute muke. Naime, u dva maha ložeše veliki oganj na prsima njegovim. No, sila Gospodnja sačuva ga živa i nepovređena. Tada se apostol pomoli Bogu i predade duh svoj Bogu. Knez naredi, te i telo mučenikovo položiše u olovni sanduk i baciše u more. Svetitelj se javi episkopu Platonu i reče mu o svome telu i sanduku gde se nalazi. Episkop ode i iznese sanduk sa telom Matejevim. Videvši ovo novo čudo, knez se krsti i primi ime Mateja. Zatim ostavi knez svu sujetu svetsku i primi čin prezviterski i bogougodno posluži crkvi. Kada umre Platon, javi se ovome Mateju, apostol Matej, i usavetova ga da se primi episkopstva. I tako on se primi episkopstva i bi pastir dobri mnoge godine, dok ga Gospod ne pozva u carstvo svoje besmrtno. Sveti Matej apostol napisao je evanđelje na jevrejskom jeziku, koje je ubrzo prevedeno na grčki i na grčkom do nas došlo, dok se ono na jevrejskom izgubilo. Za ovoga evanđelista kaže se da nikada nije jeo meso, nego se hranio povrćem i voćem. Prepodobni Sergije Malopinerski, ruski parohijski sveštenik. Kao sveštenik bogougodno živeo i služio pune 22 godine u Vologodskoj guberniji. Upokojio se mirnom Gospodu 16. novembra 1585. godine u starosti od 92 godine. Apostolu svome, Mateju svetome, sam se Gospod javi u zemlji Crnačkoj. To uteha beše borcu mučenome i velika sila duši mu junačkoj. Još mu Gospod dade štap iz ruke svoje, pred malenom crkvom da ga on posadi, dokle ozeleni svetom razne boje i plod sladak rodi da se svako sladi. Iz korena dole izvor će poteći, izvor vode hladne žednom će da prija, a ko se umije hvalu će izreći, lice će mu sjajem čudnim da zasija. Apostol učini kako Gospod reče i poniče drvo, ukrasi se cvetom, i živa mu voda iz žila poteče, ispuni se crkva mnogobrojnim svetom. Ko bolestan beše, isceljenje primi, a ko zdrav bejaše, postade zdraviji. Crnac crno lice prekrasnim učini, divlji narod posta vinograd Božiji. O čudesno drvo, da li ga je nama? Imamo ga, braćo, svi ga mi imamo. To je Hristos Gospod, Gospod nad vojskama. On, drvo života, njim se spasavamo. Rasuđivanje. Da li zapovest Gospodnja o neprestanoj molitvi važi samo za monahe ili za sve hrišćane uopšte?
Kad bi važila samo za monahe, ne bi apostol Pavle pisao solunskim hrišćanima: molite se bez prestanka. Apostol ponavlja dakle zapovest gospodnju od reči do reči i izdaje je svima hrišćanima bez razlike da li je neko monah ili mirjanin. Sveti Grigorije Palama podvizavao se neko vreme kao mlad jeromonah u jednom manastiru u Veriji. Tu beše i neki znatan podvižnik, starac Jov, koga svi uvažavahu. Dogodi se jedan put da sveti Grigorije u prisustvu starca Jova, navodeći reči apostolske, tvrđaše da je neprestana molitva dužnost svakoga hrišćanina, a ne samo monaha. Starac Jov pak, odgovarajući na to, reče da je neprestana molitva dužnost samo monaha, a ne svakoga hrišćanina. Grigorije kao mlađi ustupi i nehte sporiti, no ćutke se udalji. Kada se Jov vrati u svoju keliju i stade na molitvu, javi mu se angel Božji u velikoj nebesnoj slavi i reče mu: ne sumnjaj, starče, u istinitost reči Grigorijevih. On je pravo rekao, i ti tako umuj i drugima predaji. Tako dakle i apostol i angel potvrdili su zapovest da se svi hrišćani moraju neprestano Bogu moliti. Ako ne neprestano u hramu, a ono neprestano na svakom mestu i u svako vreme, i to unutra, u srcu svome. Jer kada se Bog ni za trenutak ne umara dajući nam dobra, kako da se mi umorimo blagodareći mu za ta dobra? Kad on neprestano misli o nama, zašto mi da ne mislimo neprestano o njemu? Beseda o useljenju Hrista u srca vernih. Da se Hristos useli vjerom u srca vaša, da budete u ljubavi ukorijenjeni i utemeljeni. Sa verom dolazi Hristos u srce, a sa Hristom ljubav. I tako se čovek ukorenjuje i utemeljuje u ljubavi. Prvo dakle vera, pa onda sa verom i prisustvo Hristovo u srcu, pa sa prisustvom Hristovim prisustvo ljubavi, a s ljubavlju sva blaga neiskazana. U nekoliko reči apostol nam ukazuje celu stepenicu ka savršenstvu. Početak je vera, a završetak ljubav. A vera i ljubav vezuju se u živo i nerazdeljivo jedinstvo prisustvom u srcu živoga Gospoda Isusa Hrista. Sa jačanjem vere mi sve više ubijamo razdaljinu između nas i Hrista Gospoda. Što jača vera, to bliži Hristos. Najzad se srce ispunjava Hristom i ne može da se odvoji od Hrista kao pluća od vazduha. Tada čovek sa suzama radosti opšti sa Hristom u srcu svome molitvom: Gospode Isuse, pomiluj me grešnoga. I neosetno srce se ispunjava svetlom i toplom ljubavlju. Tako se ljubav sjedinjava sa verom i nadom, i kad se sjedine, gubi se granica među njima, te čovek ne može ni mišlju odrediti dokle ide vera, a odakle počinju nada i ljubav. Kada se živi Hristos useli u njega, tada oni ne gleda više u sebi ni veru, ni nadu, ni ljubav, niti njih imenuje, nego samo Hrista vidi i Hrista imenuje. Kao voćar u jesen što gleda zreo rod na drvetu, te ne govori više o cvetu i o listu, nego o rodu, o zrelome rodu. O Gospode Isuse Hriste, vrhovna visina svih napora naših, posljednja stanica svih putovanja naših, približi nam se i spasi nas. Tebi slava i hvala vavek. Amin.